Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Ja sam Gordana Dragutinović-Mutić na početku dnevnika vijesti dana. Broj novozaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini najmanje 949, 19 smrtnih slučajeva. Savjet ministara Bosne i Hercegovine o migracijama i javnoj zaduženosti. Senat Zeničkog univerziteta odlučuje o zahtjevima studenata. U Nešvilu posljednja debata sa novim pravilima uoči američkih izbora. U Bosni i Hercegovini je danas prijavljeno najmanje 949 novozaraženih koronavirusom i 19 smrtnih slučajeva. U Federaciji 16 i Republici Srpskoj 3. U kantonu Sarajevo je registrovano 169 novozaraženih osoba. Broj hospitalizovanih u klinici pod Hrastovi trenutno iznosi 64, a iz izolatorijuma je otpušteno 8 osoba u posljednja 24 časa. U svim srednjim školama u kantonu Sarajevo od petka se uvodi online nastava. Ovu odluku donio je kantonalni štab Ministarstva zdravstva analizirajući trenutnu epidemiološku situaciju. U kantonu Sarajevo trenutno je zaraženo 40 učenika i 30 nastavnika, a sve je izgledniji novi početak online nastave u cijeloj Federaciji Bosne i Hercegovine ukoliko se ispoštuje stav kantonalnog kriznog štaba. Protokol o postupanju u slučaju pojave koronavirusa u osnovnim i srednjim školama se poštuje. Direktori organizovano i odgovorno su realiziraju nastavu u osnovnim i srednjim školama. Predložili da se već sada krene u online nastavu. Predložili smo roditeljima da smanje aktivnosti, odnosno da izbjegavaju sve van nastavne aktivnosti u ovom periodu svoje djece, gdje bi mogla djeca da se u bliskom kontaktu zaraze i prenesu dalje zarazu. S obzirom na epidemiološku situaciju, a u kontekstu predizborne kampanje, krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva preporučio je i pozvao sve političke stranke na provođenje kampanje bez predizbornih skupova i korištenja drugih komunikacijskih kanala kao što su TV, internet, plakati te printani materijali. Predizborna kampanja treba obezbijediti neupitno pravo birača na pristup porukama svih političkih stranaka, ali u isto vrijeme treba biti organizovan tako da se maksimalno smanji rizik od širenja COVID-19, navodi se u saopštenju kriznog štaba. Slovenija ima 1663 novozaraženih. To je novi dnevni rekord. Od danas su na snazi i nove mjere. Frizerski i kozmetički saloni u takozvanim crvenim regionima smiju da primaju samo po jednu osobu odjednom. Dostava hrane je moguća samo od 6 časova ujutro do 21 časa. Treninzi i utakmice dopušteni su samo za registrovane sportiste. U Sloveniji je od juče na snazi i policijski čas. Druženje je ograničeno na najviše 6 osoba, a postoji i zabrana kretanja između regiona. Glavni grad Hrvatske, Zagreb, obara rekorde zaraze sa današnjih 705 novih slučajeva. Bolnice su svakim danom sve više pune, a farmaceutske firme su počele s obustavom lijekova bolnicama zbog velikih dugova. U svijetu je koronavirusom zaražen više od 41 milion ljudi. Španija ima više od milion zaraženih, dok Italija ruši dnevne rekorde. Francuska također bilježi više od milion zaraženih osoba. U Ukrajini je u posljednja 24 časa potvrđeno 7053 novozaraženih, najviše u jednom danu od početka pandemije. U Njemačkoj je danas zabilježen rekordan broj novozaraženih koronavirusom, a taj broj prešao je 10.000, prvi put od početka epidemije. Iako je stopa zaražavanja u Njemačkoj niža nego u većem dijelu Europe, broj novozaraženih počeo se ubrzano povećavati sa dolaskom hladnijeg vremena, a dužnosnici najavljuju oštrije mjere ako taj trend bude nastavljen. Tako su mjere već pooštrene i u njemačkim zračnim lukama. Počeli smo sa drugim talasom, što znači da se broj pozitivnih pacijenata kontinuirano povećava. Dakle, iako smo ljeti niži od 1%, sada smo na 1,5 do 2% pozitivne stope dnevno. To je značajno jer stotine pojedinaca svakodnevno putuju. Dakle, oni nisu bolesni, ali su prenosioci zaraze i to me brine. Rusija je zabilježila 290 novih smrtnih slučajeva od COVID-19 tijekom prethodna 24 sata, čime je ukupni broj od početka epidemije povećan na više od 25.000. Do sada je potvrđeno oko 1.460.000 infekcija, što je četvrti broj u svijetu. Uprkos nesretnom povećanju broja zaraženih ovim virusom, u pravu ste, naši medicinari su se naučili boriti s njim.
Sada imamo lijekove i uskoro će se pojaviti vakcina. Opšti plan borbe protiv virusa očito je nastavak ispitivanja, jačanje zdravstvenog sistema i individualne zaštitne opreme, poštovanje restriktivnih mjera koje su predložili stručnjaci. Francuska je postala druga zemlja u zapadnoj Europi pored Španjolske koja je zabilježila više od milijun infekcija koronavirusom. Španjolski visoki dužnosnici ističu kako epidemija koronavirusa nije pod kontrolom i kako su neophodne drastične mjere za njezino suzbijanje. Španija nema evoluciju kakvu smo željeli. I dalje imamo veoma visoke brojke, 300 slučajeva na 100.000 stanovnika, mnogo je veći od onoga što smo željeli postići. U Meksiku je u posljednja 24 sata potvrđeno 6845 novih slučajeva koronavirusa, a preminule su 522 osobe. Ministarstvo zdravlja te zemlje procjenjuje da je stvaran broj zaraženih u toj zemlji prešao milijun, što se u službenoj statistici ne vidi zbog iznimno malog broja testiranja. Teška situacija je u američkoj državi Novo Meksiko. Sada u državi imamo stopu pozitivnosti od 8,1%. To su najviše razine na kojima smo bili i to na vrlo loš način. Stoga stupa na snagu da objekti sa hranom i pićem koji poslužuju alkohol moraju biti zatvoreni u 10 sati. Vidimo da se ljudi zadržavaju u tim ustanovama predugo i bave se djelatnostima koje nisu sigurne u svijetu COVID-19. Volonter, sudionik kliničkih ispitivanja cjepiva protiv COVID-19, koju razvijaju farmaceutska kompanija AstraZeneca i Univerzitet u Oxfordu, je preminuo, priopćile su zdravstvene vlasti Brazila. Kako je rečeno, ispitivanje cjepiva protiv koronavirusa bit će nastavljeno uprkos tome. U priopćenju je navedeno kako su im predati podaci iz istrage u vezi sa tim slučajem. Međutim, u objavi brazilskih zdravstvenih vlasti ne navode se detalji o smrti volontera, što je obrazloženo povjerljivošću informacija osoba uključenih u klinička istraživanja. Savjet ministara Bosne i Hercegovine trebalo bi da razmatra informaciju o stanju u oblasti migracija u Bosni i Hercegovini za jul 2020. godine, koju je pripremilo Ministarstvo bezbjednosti Bosne i Hercegovine. Predviđeno je i razmatranje informacije o stanju javne zaduženosti Bosne i Hercegovine zaključno sa junom. Na dnevnom redu je izvještaj o realizaciji akcionog plana za otklanjanje identifikovanih nedostataka u sistemu sprečavanja pranja novca i finansiranja terorizma. Savjet ministara Bosne i Hercegovine trebalo bi da razmatra i finalni izvještaj o realizaciji akcionog plana za realizaciju prioriteta iz analitičkog izvještaja Evropske komisije. Prema nalogu kantonalnog tužilaštva Unsko-sanskog kantona, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova jutro su u Bihaću priveli dva zaposlenika kantonalnog ministarstva obrazovanja zbog sumnje da su počinili krivično djelo zloupotrebe položaja ili ovlaštenja, odnosno nezakonite radnje kada je riječ o izdavanju vozačkih dozvola. Privedeni su predsjednik Komisije za polaganje vozačkih ispita i pomoćnik ministra za saobraćaj. Ovo nije prvi put da se na području Unsko-sanskog kantona provodi policijska akcija s ciljem suzbijanja kriminala kod izdavanja vozačkih dozvola. Ministarstvo obrazovanja je formiralo jednu komisiju koja je na terenu prikupljala podatke vezano za kontrolu rada autoškola, ali isto tako i komisije koja vrši polaganje vozačkih ispita na području Unsko-sanskog kantona. Ta komisija je utvrdila dosta činjenica koje su predočene našem tužilaštvu i MUP Unsko-sanskog kantona, gdje iz ostale znači, nadležnost je preuzeo MUP Unsko-sanskog kantona i tužilaštvo, gdje su utvrđene određene činjenice i postoji osnovana sumnja da su se bavili dakle, koruptivnim radnjama, odnosno određenim nezakonitim radnjama u smislu prodaje vozačkih ispita. Tužilaštvo kantona Sarajevo predložilo je kantonalnom sudu određivanje jednomjesečnog pritvora Almiru Čehajiću Batku, koji je uhapšen u akciji kodnog naziva Network. Pritvor je predložen zbog opasnosti da bi osumnjičeni boravkom na slobodi mogao da utiče na svjedoke, prikrije dokaze i zbog opasnosti od ponavljanja krivičnog djela. Osumnjičeni Davor Gaj ispitan je u Državnoj agenciji za istrage i zaštitu. Tokom dana bit će predat u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Čehajića sumnjiče da je nelegalno stekao više od pola miliona maraka. Davor Gaj se sumnjiči za krivično djelo zloupotrebe položaja. Poslanici Skupštine Srbije nastavili su danas konstitutivnu sjednicu na kojoj bi trebalo da izaberu rukovodstvo Skupštine. Prijedlog za predsjednika Skupštine je lider
Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić, kojeg je svojim potpisom podržalo 215 narodnih poslanika. Potpredsjednici Skupštine još nisu zvanično predloženi, ali bi danas trebalo da budu izabrani. Na sljedećoj sjednici Skupština treba da donese izmjene zakona o vladi i ministarstvima s obzirom na to da je najavljeno osnivanje dva nova ministarstva. Zatim će na posebnoj sjednici mandatar za sastav nove vlade Ana Brnabić poslanicima iznijeti ekspoze i prijedlog sastava svog kabineta. Rok za izbor nove vlade Srbije po zakonu ističe 90 dana poslije potvrđivanja mandata narodnih poslanika, što je u ovom slučaju 1. novembar. Danas će biti održana posljednja predizborna televizijska debata uoči predsjedničkih izbora u Sjedinjenim Američkim Državama između republikanskog predsjednika Donalda Trumpa i njegovog rivala, demokrate Joea Bidena. Debata u Nashvilleu će trajati 90 minuta i bit će podijeljena u 6 segmenata od po 15 minuta. Svaki kandidat će imati 2 minuta za govor, nakon čega će uslijediti otvorena diskusija. Tokom dvominutnog ekskluzivnog perioda samo jednom kandidatu će biti uključen mikrofon. Izbori u Americi će biti održani 3. novembra. Senat Univerziteta u Zenici odlučuje danas o zahtjevima zeničkih studenata koji su u vezi s otežanim studiranjem zbog pandemije koronavirusa. Izvještava Harun Bošnjak. Počela je vanredna sjednica Senata Univerziteta u Zenici na kojoj će se razmatrati zahtjevi studenata koji su prije 10 dana protestirali ovdje ispred sjedišta rektorata Univerziteta u Zenici, a zahtjevi studenata su da se omogući bezuslovan prelazak u narednu akademsku godinu, kao i to da se školarine plaćaju u ratama. O ovome će se dakle danas izjasniti Senat Univerziteta u Zenici, kao jedini ovlašteni predlagač će eventualno uputiti ovakav prijedlog prema osnivaču, odnosno vladi Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona, koje jedine mogu donijeti izmjene zakona o visokom obrazovanju, a ukoliko se krene u pravcu usvajanja ovih zahtjeva studenata, mora doći do promjena zakona o visokom obrazovanju u Zeničko-Dobojskom kantonu. Kako sam i rekao, sjednica je počela, vanredna sjednica Senata, a na kojoj će se razmatrati ovi zahtjevi studenata, a kakav bude zaključak, odnosno kakav će zaključak biti upućen prema vladi i Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona, izvijestit ćemo u nekoj od narednih informativnih emisija. Hvala Harune. Deponija Krupačke stijene već nekoliko godina izaziva zabrinutost mještana Krupca, Trnova, Gagovića i Vojkovića. Međutim, trebalo bi da zabrine i sve građane Sarajeva jer se nalazi 20 metara od rijeke Željeznice, što utiče na kvalitet pitke vode svih građana Sarajeva. Neki stanovnici tvrde da se na ovoj deponiji odlaže i medicinski otpad. Da li je to tako, provjerila je Zorica Jorgić. Ovaj put vodi ka deponiji Krupačke stijene. Međutim, nama nisu dali dalje od ove rampe. Direktor javnog komunalnog preduzeća Trnovo nije nam dao dozvolu, jer kako nam je kazao, novinari nisu korektni u izvještavanju i gledaju samo kako da ublate rad javnog komunalnog preduzeća Trnovo. Ovo su snimci deponije Krupačke stijene zabilježeni juče. Smještena je u kanjonu 20 metara od rijeke Željeznice. Sve vode od atmosferskih padavina slijevaju se s deponije direktno u rijeku i tako se zagađuju i podzemne vode. Glavni problem kojeg uzrokuje ta deponija jeste što sve njene procjedne vode, koje kad imamo obični komunalni otpad su prepune opasnih materija, odlaze u rijeku Željeznicu, a rijeka Željeznica svojim vodama napaja dio izvorišta iz kojih se vodom napaja Sarajevo. Posljednje 2 godine otpad na deponiju Krupačke stijene dovozi se iz Hercegovine, govore stanovnici mjesta Vojkovići koji svakodnevno svjedoče dolascima više desetina šlepera. Kažu da postoji rješenje, a to su protesti i blokada saobraćaja. Neko odvuku urajski do, pa nek njima dole mirši. Nama kad duva vjetar jugov, mi dole ne možemo prozor otvoriti kad zapali smetlješte po 2 mjeseca, uguši. Ja sumnjam da se tu dovozi i medicinski otpad. Imao sam informaciju da se petkom u 9 na večer u 21 čas iskopava rupa
zatrpava se taj medicinski otpad. Grad Istočno Sarajevo izdvojio je novčana sredstva za sanaciju deponije. Svi kamioni koji odlažu otpad na Krupačkim stijenama imaju legalne papire, odnosno ugovore sa komunalnim preduzećem Trnovo. No upitno je koja vrsta otpada se odlaže na ovoj deponiji. Sama činjenica da se sve to pali, da se vozi u kasnim večernjim satima, nam daje za pravo da imamo sumnju da tu nešto nije u redu. Šta se odlaže na deponiji Krupačke stijene, pitali smo i direktora javno-komunalnog preduzeća Trnovo, koji upravlja ovom deponijom. Riječ je o isključivo komunalnom i građevinskom otpadu. Skladištenje medicinskog otpada nije dozvoljeno, te ovim putem kategorično odbacujemo sve optužbe i neistine na naš račun koje su iznesene. Iz eko akcije kažu da je ova deponija potpuno neuređena i da ne odgovara standardima, čak ni za obični komunalni otpad. Odgovornost je na lokalnim vlastima, poručuju iz nevladinog sektora, uz naglasak da je deponija Krupačke stijene zdravstveni rizik za građane Sarajeva. Manifestacija Dani o Allahovom poslaniku Selam Ja Resul Allah počinje sutra uveče svečanošću koja će biti upriličena u Hanikahu Gazi Husrev Begove medrese. Do 16. novembra biće realizovano ukupno 29 sadržaja i aktivnosti na području Medžlisa Islamske zajednice Sarajevo, uz poštovanje svih epidemioloških mjera zaštite. Broj prisutnih biće ograničen, a svi sadržaji biće prezentovani putem medijskih pokrovitelja i službenih internet platformi. Tokom trajanja manifestacije biće emitovan serijal od 9 emisija Ovako bi poslanik postupio na BHT1, koji je koproducent serijala. Naša poruka ove godine na manifestaciji Selam Ja Resulallah jeste lijepa riječ. Lijepa riječ je važna i dominantna poruka svetih tekstova. Nažalost, nedostaje nam lijepe riječi i nekako smo i željni u javnom diskursu. Stoga, kroz ovu manifestaciju želimo reći da je naša snaga u lijepoj riječi. Sinoć su u Trebinju održane Dučićeve večeri poezije uz poštovanje svih epidemioloških mjera zaštite. Ovogodišnje Dučićeve večeri održane su pod sloganom 20 godina poslije zbog toga što je prošlo 20 godina od prenosa pjesnikovih posmrtnih ostataka u rodno Trebinje. U programu Sinoćne akademije učestvovali su glumci Narodnog pozorišta iz Beograda, vokalni solisti iz Beograda, te muzičari i učenici iz Trebinja. Dučićeve večeri poezije održane su pod pokroviteljstvom grada Trebinja i Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske. Dučić je ovdje i inspiracija i konstanta. Naročito u posljednjih 20 godina. Tačno toliko je proteklo od onog oktobra 2000. godine kada se Dučićev prah podigao sa američkog tla da bi vječni smiraj našao na crkvini u hercegovačkoj Gračanici podignutoj njemu u čast. Projekcija bosansko-hercegovačkog kandidata za nagradu Oskar novog filma Jasmile Žbanić Kuda ideš, Aida, za ekipu, goste i prijatelje filma, održana je sinoć u Mostaru. Značajan broj scena iz filma nastao je upravo u gradu na Neretvi. Film govori o genocidu u Srebrenici. Rediteljica Jasmila Žbanić zadovoljna je zbog velikog interesovanja publike za njezinim novim ostvarenjem, te se nada da će film pogledati što više ljudi u zemlji i izvan granica Bosne i Hercegovine. Zadovoljstvo je iskazala i reakcijama članova porodica žrtava u Potočarima, gdje je također nedavno upriličena projekcija. Ja sam zaista prezadovoljna da su rekli da je film potpuno autentičan i da su zahvalne što film postoji i što će putovati, što će govoriti o Srebrenici. Nakon svjetske premijere u Veneciji, Kuda ide Šaida svoj put nastavlja u narednim mjesecima na festivalima širom svijeta. Film trenutno igra na nekih 10 festivala, a evropska distribucija kreće u proljeće, tako da smo znamo za sada nekih 15 država gdje bi trebali u proljeće krenuti sa filmom. Film je u Mostaru prvi put pogledala i Jelena Kordić-Kuret, koja je utjelovila lik Čamile. Kaže kako je bilo posebno teško sabrati misli i riječima opisati ono što je osjećala. Mislim da je Jasmila ovim filmom na najplemenitiji mogući način odala počast svim žrtvama rata,
svim žrtvama genocida, jer je kroz film Kovadi Saida napravila jedno ogromno umjetničko djelo. Film Kuda ide Saida, koji se trenutno prikazuje u domaćim kinima, ovogodišnji je bosansko-hercegovački kandidat za prestižnu nagradu Oscar. Poštovani gledaoci, Dnevnik je završen. Na kraju još jednom vijesti dana. Broj novo zaraženih koronavirusom u BiH najmanje 949, 19 smrtnih slučajeva. Savjet ministara Bosne i Hercegovine u migracijama i javnoj zaduženosti. Senat Zeničkog univerziteta odlučuje o zahtjevima studenata. U Nešvilu posljednja debata sa novim pravilima uoči američkih izbora.